Dobro, samo lađe, nazad kamera koja je... Ovdje? Uš, ljudi, još malo, ja? Mislim da svi prigovori za i protiv, koji su dio običajne demokratske atmosfere, sada više nisu važni. Koliko je važno danas da se ovaj dan održava i ništa ga ne može i ne treba da dovede u pitanje, niti da baci bilo kako ljagu. Kao što vidite, čitava Republika Srpska je mirna, stabilna i tako će ostati do kraja dana. Danas samo mislim o ovom danu. Danas je za nas ovo važan svečarski dan. Radovat će se večera s rezultatima, vjerovatno, ali atmosfera takva. Svi naredni dani donose i ovo i ono, vidjet ćemo na koji način steći. A šta bi bio vaš odgovor tužilaštvu u slučaju te krivične prijave? Moj odgovor je pobjeda na referendumu i ako neko hoće da nekoga hapsi, ne hapsi čitav referendum i ne ga privede u pritvor. Srećno, predsjedniče. Prijatno. Vidimo se svi. Prijatno.